Slatko Čoža, historijski centar, Strogi. Ja gledam. E, daj mi je znat ko je ovo ovdje napisao, isprintuo, odmah bi ga prijavio Muri. Daj mi je samo znat ko je, kako li ga pronaći, Bože mili. Upo historijskog centra, moralo je ono, da li Murija zna, da znaju ko je, trebali bi ga odmah bi ga trebali, ali ne znaju ko je, ne znaju kako da ga nađu. Kako li da ga nađu, Bože mili? Vide oni da je on to napisao, kako li da ga nađu, ne znaju. Ja da znam ko je, odmah bi ga prijavio.